svima. Evo, jučer mi je stigao jedan paket poštom. To sam naručio, to jest financirao na stranici kickstarter.com, znači to vam je stranica gdje vi možete u biti financirati nekakav projekt, nekakav proizvod. Imate više načina, možete, ne znam, dati $2, možete dati, kao što sam dao, $25 pa dobijete proizvod među prvima. I tako, evo da vam pokažem u biti što je to. To je u biti nekakav stand za iPad i ostale tablete. Evo da pogledamo. Znači, inače zove se, evo tu vam piše kako se zove. Ovak fora izgleda. Pa evo da vidimo kaj imamo unutra. Evo imamo nekakve upute. Dobro. Evo vidimo da imamo nekakvu malu vrećicu, torbicu, tako nešto. Dobro. Evo to sad malo pogledat, pa ću vam pokazati kako to funkcionira. Evo da vidite kako to izgleda. Znači ovaj dio je malo onako napravi da može ići, znači, na kožu, na hlače i slično. Ovdje imate ovaj dio na koji nastavljate svoj tablet, možete ovaj dio pomicat, znači da imate, ili ćete jednostavno ga staviti ovdje, ili ćete ovako podignuti pa ćete tablet staviti ovako. Znači vi možete normalno ga ovako staviti na nogu, ali možete staviti ovu gumcu koju dobijete. Ja ću staviti u svakom slučaju da ne padne. Evo to smo stavili. Znači možete ga jednostavno staviti ovako da on stoji, da ga imate jednostavno, ne znam, možete ići tipkate ili na primjer ga stavite ovako, pa ga stavite ovako. Da, ovaj mi baš ne izgleda nešto pametno, ovaj mod, a u biti, kako sam vidio, ovaj tu dio će biti makne i onda imamo ovu ljepljivu površinu. Pa u biti kad stavimo iPad, on bi se trebao, znači, zalijepiti, mislim, ne trajno. Ja sad je malo, kao što vidite, ne pada, ne? Znači slobodno sad možete malo i trest nogama, imate vi dalje, znači u biti iPad imate na nogama, ne? Onda kad se hoćete maknuti, samo da jednostavno lijepite, kao što vidite nema tragova, i jednostavno ovaj tu dio vratite nazad, jednostavno da vam se ne praši. Evo, to je bilo to, znači to je u biti proizvod koji ja mislim, nisam sigurno još krenuo u prodaju. Znači zove se Pivot, kako se, ne znam točno kako se čita. Znači u biti nekakav stand za tablete da možete jednostavno ga imati na nozi i čitat, igrati igrice, bilo što radite. Eto, to je to.